الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Neka neizmjerna hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka mu neizmjerna hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, u protekle dvije hutbe smo govorili o plemenitim svojstvima s kojim se čovjek okitio, sebe podučio, a to jeste da čuva Allaha tebareke ve taala i da čuva njegov šerijat, njegove granice i da čuva sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme. Danas želim podijeliti dvije jako zanimljive priče koje su također u tom kontekstu čuvanje Allahove tebareke ve taala vjere, čuvanje i pomaganje Allahovih tebareke ve taala robova koji robuju uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Uzvišeni gospodar nam govori u njegovom veličanstvenom govoru da oni koji pomažu Allaha tebareke ve taala, Allah pomaže njih. Zanimljiva priča iz koje možemo uzeti pouku i poruku, gdje ljudi u teškim vremenima su davali puno svoje snage, puno svog truda kako bi sačuvali nešto što im je dato u emanet. Nama je dato strane Allaha tebareke ve taala vjera na emanet, i kako to uzvišeni gospodar nam govori, i mi smo prihvatili taj emanet kojeg su odbili i nebesa i zemlje da ga ponesu, ali ipak taj emanet je prihvatio čovjek. Zapravo u jednom ruskom selu, kako nam dolazi priča, u jednom ruskom selu bili su ljudi koji su robovali Allahu tebareke ve taala, i u tom selu imao je samo jedan mushaf, imao jedan Kur'an, kojeg su ljudi uzimali kod sebe da ga čuvaju i da ga paze. Jer tada držati mushaf u tom vremenu, u komunističkom vremenu, je bilo jako opasno. Jer je čovjek mogao izgubiti svoj život, čovjek je bio u mogućnosti izgubiti svoju glavu, izgubiti svoju porodicu. Unuci jednog od tih ljudi koji su živjeli u tom selu kažu kada je njihov djed napunio 90 godina, preselio je u 90. godini svoga života. Međutim, na njegovoj dženazi Allah tebareke ve taala je dao nekoliko znakova njegove lijepe smrti i da ga inshallah Allah tebareke ve taala učinio stanovnika dženneta. Kažu njegovi unuci koji su studirali na Azharu u Kairu, kažu onog dana kada smo našeg dedu hteli ukopati i staviti ga u njegov kabur, kaže, kompletne džematlije, svi ljudi koji su došli na njegovu dženazu i koji su prisustvovali njegovoj dženazi, kažu, mirisali su mirisom miska. I od svakog od tih ljudi bio je potpuno isti miris. I svi su oni osjećali potpuno isti miris. A kaže, na njegovim kaburom je non stop dio jedan bijeli golub. Sve dotle dok nismo ukopali našeg deda. Ali nismo znali kakva su to djela koja je naš djed činio. Pa smo otišli kod naše nane,
gdje smo upitali šta je radio naš djed za Allahovu tebareke ve taala vjeru. Kaže, vaš djed u vremenu koje je bilo teško imao je samo jedan mushaf, jedan Kur'an, gdje su ljudi bacali kocku u tom selu kod koga će, ko će uzeti mushaf da bi ga čuvao određeni broj dana. Pa kaže, kada bi došao mushaf kod njega, a nije znao učiti arapski, zbog toga što u selu niko nije znao ih podučiti arapskim pismom, kaže, kada bi pala noć, on bi otvorio mushaf, pa od prve stranice harf po harf prelazio svojim prstom. Prelazio svojim prstom, a kada bi završio njegovo takvo učenje, kaže, zaista su divne riječi gospodara moga. I nema divnijih riječi od gospodara moga. I kaže, tako je prolazilo vrijeme gdje je on vodio računa Allahovoj tebareke ve taala knjizi. Imao veliku želju da uči Allahovu tebareke ve taala knjigu, ali nije ga imao ko podučiti. Ali ipak uložio svoj trud na način da sutra kod gospodara kaže, bdio sam nad tvojom knjigom i čuvao je na način onako kako sam bio u mogućnosti. I kaže Nana, u samoj 90. godini njegovog života pao je mushaf, pala je Allahova knjiga da bude kod njega na čuvanje. I kaže, preselio je onog momenta kada je otvarao u duboko u noć Allahovu tebareke ve taala knjigu i prelazio prstom preko svakog harfa. I kaže, našli smo ga da je preselio držeći čvrsto Allahovu tebareke ve taala knjigu. I zbog toga, kaže, najvjerovatnije Allah dželle ve ala ga je počastio takvom smrću, da preseli inšallah kao šehid, da vjernici osjećaju miris miska iz njegovog tijela i da su sva tijela namirisana ili obuhvaćena tijelom miska od njegovog tijela. Zbog čega navodim ovo, draga braćo? Iz tog razloga što kad pogledamo, ne možemo reći ni mi da živimo baš u lahkim vremenima. Jer ima dosta fitne i smutnje gdje su mnoge stvari nam date na emanet. Da ih čuvamo, da ih pazimo. Ukoliko budemo imali ljubomore i ljubomorno čuvali one stvari koje nam je povjerio gospodar svih svjetova i živjeli sa njima, Allah obećava i poslanik obećava i primjeri iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem obećavaju da ćemo imati lijep život ovog i budućeg svijeta. I da će Allah tebareke ve taala dati da svaki onaj koji čuva Allahove granice i onaj koji čuva emanet kojeg mu je Allah tebareke ve taala dao, Allah će mu dati lijep završetak. Allah će mu dati da onog dana kada ga ljudi budu gasulili i kada budu u blizini njegovog kabura da ga isprate dostojanstveno onako kako se ispraćaju vjernici, osjetiti znakove s kojim ga je Allah dželle ve ala počastio, s kojim ga je Allah tebareke ve taala počastio, da inša Allah ljudi saznaju da je od onih koji su sretni i da ga je Allah učinio od sretnika i ovog i budućeg svijeta. Zato one stvari koje smo se prihvatili da ih čuvamo, Allahu tebareke ve taala vjeru, moramo je čuvati ljubomorno i moramo biti spremni u svakom momentu žrtvovati ono što traži gospodar i poslanik sallallahu alejhi ve sellem od nas kako bismo sačuvali sebe i svoje porodice ovdje u ovom mjestu. I drugi primjer kojeg želim također spomenuti, a koji je bliži Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, dolazi nam iz trećeg stoljeća, gdje čovjek, veliki učenjak i alim, Ahmed ibn Miskin, u njegovoj biografiji stoji da Ahmed ibn Miskin, koji je bio veliki učenjak tada u Basri, današnjem Iraku, kaže, 219. hidžretske godine kod mene i kod moje porodice zavladala je velika glad. Bio sam iskušan velikim siromaštvom od gospodara svih svjetova. Tako da u našoj kući apsolutno ništa nije imalo od hrane. I kaže, jedne prilike glad me je natjerala da izađem i da potražim parče hljeba za moje dijete koje je bilo malo, kako bi ga nahranio. Pa sretu čovjeka po imenu Ebu Nusra. Požalih mu se na svoju nemaštinu. A on kaže, tako mi Allaha, o Ahmede, imam kod sebe
samo jedno malo parče hljeba. Znači, kod svoje porodice. Ali to parče hljeba mogu dati tebi i tvojoj porodici kako bi ti porodica na moment laknula i kako bi bilo njima lakše i kako bi utolili na sekund glad. I kaže Ahmed ibn Miskin, uzeo sam ovo parče hljeba, a u tom parčetu hljeba bilo je nešto slatka. Kaže, pa sam ga nosio prema svojoj porodici, a na putu me srete žena koja je bila sa svojim djetetom, a to dijete je bilo jetim, nije imalo svoga oca. A ona u plaču kaže meni, o Ahmede, zaista je ovo dijete jetim i jako je gladno. Što govori, vidimo da ovdje nije samo bio Ahmed ibn Miskin, jedan od onih koji su bili gladni u Basri, nego ih je bilo mnogo. Ali ipak robovali Allahu tebareke ve teala i Allah im uzdigao spomen do sudnjega dana. Ali ipak su imali tu vrstu iskušenja. Kaže, pa te molim da to parče hljeba koje nosiš u ruci, da ga dadneš ovom djetetu, jer zaista je on jetim. I kaže, njegova majka poče plakat. A ja, kaže, ono parče hljeba dado onom djetetu, kaže, kada sam dao, vidio sam ogromni osmijeh na njegovom licu. Tako mi Allaha kao da se džennet spustio na zemlju. I da je on ugledao džennet. I kažem, zaista ima preči od vas koji su potrebni ovog hljeba, ali ga dajem na Allahovom tebarke u ta'ala putu. I kaže, kada sam dao ono parče hljeba onom djetetu, na jednom od sokaka u Basri, kaže, sam sjeo sam sa sobom da vidim, da iznađem rješenje kako da prehranim svoju porodicu. Kad Ebu Nusra, kaže, doziva me i traži me, o Ahmede, gdje si? Donosim ti velike muštuluke dok ti sjediš tu na tom sokaku. Kaže, zaista ti je došla velika nafaka u tvoju kuću. Kaže, kakva nafaka? Subhanallah, neka je slavljen Allah. Kaže, tako mi Allaha, čovjek je došao sa tovarima trgovačke robe kod tebe, traži tebe ili traži tvoga oca. Njegov otac Ahmed ibn Miskin je već preselio. Kada se Ahmed ibn Miskin vratio svojoj kući, našao je čovjeka koji je bio također stanovnik Basre, ali koji se iselio prije 30 godina u Horusan. I prije 30 godina otac Ahmeda ibn Miskina, je dao na zajam novac ovom čovjeku koji se iselio iz Basre u Horusan, kako bi okrenuo neku vrstu biznisa. Međutim, u Basre nikako da mu krene. A u Horusan Allah te barake od ta'ala dao, te ga krenula nafaka. Tek nakon 30 godina on se vraća u Basru i traži čovjeka koji mu je dao novac. Međutim, taj čovjek, on je preselio, ali ostao njegov sin Ahmed ibn Miskin, koji je žrtvovao ono parče hljeba, iako je njegova porodica bila muhtačna. I on kaže, došao sam da sav ovaj imetak od vašeg novca kojeg sam obrnuo, kojeg sam zaradio, ovo je vaš dio. Pa ga dajem vama. Nakon 30 godina, u najtežim momentima i vremenima, a navodi se da je otac Ahmeda ibn Miskina bio jedan od velikih pobožnjaka. Jedan od velikih pobožnjaka u Basri. Kaže, odmah nakon toga, vidite Allahovi stvorenja, nakon toga, od onog imetka što mi je došlo, od robe i od novca, od zlatnika, odmah sam otišao da potražim onog jetima. Nisam čekao, nego otišao onom jetimu i dao im za prvo vrijeme da mogu da žive, a svojoj porodici naredio da svaki mjesec ovoj porodici, odnosno ovom jetimu, dok ne odraste i ne postane punoljetan, da mu se daje svaki mjesec mjesečno primanje. Međutim, kaže, od tog novca i te trgovačke robe koju sam ja imao, Allah je dao da trgovina jako dobro krene. Sve do jedne noći, kada sam sanjao sebe, gdje stajem pred gospodarom svih svjetova i da je otpočeo sudnji dan, odnosno da se vagaju djela Allahovih tebareke ve taala stvorenja. Kaže, došao sam na red i vidio sam prije toga ljudi koji su išli sa velikim bremenom na svojim leđima. Kaže, tolikim bremenom da ga nisu mogli ponijeti, pa je Allah tebareke ve taala učinio i raširivao njihova leđa kako bi mogli ponijeti sve to do svojih terazija, odnosno mizana, gdje će stavljati svoja djela. Kaže, kada sam došao na red ja, bio sam toliko ubijeđen da sam onim što sam udjelivao na Allahovom tebareke ve taala putu kupio džennet kod uzvišenog Allaha dželle ve ala.
Ali kada je Allah te barake wa ta'ala naredio melekima da stave moja loša djela i dobra djela koja nisu bila sva stavljena na vagu, kaže, vidio sam da su loša djela prevagnula. A u svojim djelima gdje sam udjeljivao stotine zlatnika na Allahovom putu, vidio sam da oni nisu ništa učinili. Zbog čega? Zbog toga što mi je tog dana pokazano da u tim udjeljivanjima imalo je dosta one prljavštine koja se zove licemjerstvo, koja se zove oholost, gdje nije davao Allah radi nekad, nego je nekada davao stotine zlatnika samo da bi ljudi pohvalili. I kaže, pitaju meleki, je li ima još nešto? Kaže, okrenuo sam se oko sebe i vidio dvije one korice hljeba koje sam udjelio na Allahovom putu, pa rekao sebi, ja sam u istinu danas propao. Kada mi nisu oni zlatnici koje sam udjelivao na Allahovom putu pomogli, zaista ni ove dvije korice hljeba neće pomoći. Kaže, tada meleki staviše one dvije korice, a tas dobrih dijela se podiže, ali ne dovoljno da bi prevagnule. A tada upitaše, ima li još šta? Tada meleki povikaše, imaju suze one žene i onog jetima gdje je tog dana zaplakala. Pa sam upitao sebe, o gospodaru moj, upitavši gospodaru moj, da li će ove suze prevagnuti? A kaže, tako mi Allaha, kada su suze stale na vagu, one su u potpunosti prevagnule sva ona moja loša djela koje sam učinio. Zbog čega navodim, a na kraju i na završetku ovog, kažu meleki, kako on to čuje u snu, kaže, tako nam Allaha, on je spašen. Allah ga je spasio. Allah ga je učinio od onih koji su spašeni. Zbog čega sam naveo ova dva primjera? Prvi primjer, iz tog razloga, zbog emaneta kojeg nosimo. Da ga čuvamo ljubomorno, isto kao što je dedo u ovim teškim vremenima čuvao Allahu tebareke ve taala knjigu kako mu je ne bi uzeli nevjernici iz njegove ruke. Iako nije znao da je čita, ali je znao da je nešto što je sveto. Nešto što dolazi od gospodara svih svjetova. I čuvao je ljubomorno on i njegova družina u tom selu. I zato i mi da čuvamo Allahove tebareke ve taala granice onako kako je on to naredio i da čuvamo Allahovu dželle ve ala knjigu tako što ćemo podučavati sebe, svoje porodice i ono što podučimo sebe i svoje porodice da prakticiramo u svoju praksu. I drugo, da budemo od onih koji će pomagati Allahova tebareke ve taala stvorenje. Jer to je dio imana, da čovjek pomaže svoju braću. Onoliko koliko smo u mogućnosti, onoliko koliko smo kadri, kada nam ljudi dođu i zatraže od nas pomoć. Jer vidimo ovdje ove korice hljeba, koje su istinski, bez ikakve vrste licemjerstva date, one su učinile da Allah počasti ovog velikog učenjaka, da vidi svoje djelovanje i udjelivanje na Allahovom tebareke wa ta'ala putu, da je to učinjeno djelo koje će ga inša Allah spasiti od džehennemske vatre. Pa sve ono što udjeljujemo, bilo da su zlatnici, bilo da su dirhemi, bilo da su dinari, bilo da su euri, uvijek radimo to, samo radi jedne stvari, a to je da postignemo Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo i da ne uprljamo nikakvom vrstom licemjerstva svoje udjelivanje na Allahovom tebareke wa ta'ala putu. Jer zaista sve ono što budemo udjelili na dan polaganja računa, oni koji su prenosili imetak na ahiret, oni će ga inša Allah donijeti i staviti na vagu, na mizan, gdje će inša Allah prevagnuti i učiniti da budu jača nego naša loša djela. Molim uzvišenog Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će čuvati Allahovu tebareke ve taala vjeru. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će čuvati Allahove tebareke ve taala propise, njegove granice. Molim Allaha dželle ve ala da nas poduči njegovom knjigom i mudrošću, da budemo od onih koji će znanje koje stičemo prenositi na druge i upućivati na dobro i odvraćati od zla. Molim Allaha dželle ve ala da nas učini od skupine koja će pomagati onima kojima je pomoć potrebna. Molim Allaha dželle ve ala da budemo uvijek u prilici da samo budemo oni koji će udjelivati, a ne oni koji će tražiti. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji su u siromaštvu, da im Allah podari imetak i bogatstvo. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji imaju imetka i bogatstva, da ih Allah pomogne da udjeljuju na Allahovom tebareke ve taala putu i da im što više dadne. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji su bolesni, Allah im podari zdravlja. Da oni koji su u zatvorima, da ih inša Allah, Allah oslobodi pritvora, zatvora i ropstva. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji su
okupirani od strane okupatora, da ih Allah pomogne da se oslobode okupatora. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji su u dugu, inša Allah, pomogne ih Allah tebareke ve taala da vrate svoj dug. Molim Allaha dželle ve ala da oni koji su u progonstvu vrate se svojim mjestima, inša Allah, u selametu i miru. I molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će nositi Allahovu tebareke ve taala riječ, koji će se boriti da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. Molim Allaha dželle ve ala sa ovog časnog mjesta u ovim mubarek trenucima da inša Allah budemo od onih koji su zaslužili lijep život ovog i budućeg svijeta i oni koji će preseliti inša Allah na budući svijet sa šehadetom na svom jeziku potvrđujući teuhid i jedinstvo gospodara svih svjetova. I molimo njega Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će biti proživljeni u društvu Allahovih poslanika, u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu šehida, dobrih i odabranih Allahovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu dželle ve ala, wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.